U roku od 2 mjeseca počet će radovi na fasadi muzičke škole. Ove godine iz budžeta grada izdvojeno je 13 miliona dinara za sanaciju dve strane zgrade muzičke škole. U Subotici će od 18. do 20. juna biti održan trening posvećen unapređenju inovacija u malim i srednjim preduzećima. Trening organizuje program integrisane podrške inovacijama Evropske unije. Proteklih 5 mjeseci ne radi prihvatilište za pse i mačke lutalice, kao ni služba za hvatanje napuštenih životinja. U Čistoći se nadaju da će ovaj problem biti rešen u toku juna. U okviru takmičarskog dela Međunarodnog festivala pozorišta za decu, na sceni Dečeg pozorišta izvedena je predstava Bajka o vitezu bez konja, poljske dramaturškinje Marte Gušnjovske. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, vi pratite infoblog UEKO televizije. U roku od 2 mjeseca počeće radovi na fasadi muzičke škole. Ove godine iz budžeta grada izdvojeno je 13,5 miliona dinara za sanaciju dve strane muzičke škole, dok će se sljedeće godine uraditi sanacija ostatka fasade. S obzirom na secesijski stil fasade i s obzirom na njenu kulturološku i arhitektonsku vrednost, grad je za kompletan završetak radova uređenja fasade izdvojio nešto više od 28 miliona dinara. Zgrada u kojoj se nalazi muzička škola, kao i sama ustanova koja školuje veliki broj učenika, starija je od jednog veka i kao takva ona za Suboticu ima kako kulturološki, tako i arhitektonski značaj, s obzirom na to da je rađena u stilu secesije. Ipak posljednjih godina o njoj se nije dovoljno vodilo računa, pa je tako njena fasada zaista poprimila izgled stare, oronule zgrade od 100 godina. Obnova fasada već dosta dugo čeka svog realizatora i evo stigli smo i do toga da će se to uraditi i napokon će muzička škola i izvana biti kulturna ustanova kao što i iznutra. Lokalna samouprava je prepoznala značaj ove ustanove i obezbedila nešto više od 28 miliona dinara iz budžeta grada za kompletnu sanaciju fasade muzičke škole. Fasade koje gledaju ka Štrosmajerevoj i ulici Albe Malagurskog bit će završene ove godine, a za te radove je izdvojeno 13,5 miliona dinara, dok će fasade prema gradskoj kući i pozorištu biti urađene sljedeće godine u vrednosti od 15 miliona dinara. Kao što vidite, jasna je namjera lokalne samouprave da ulaganjem u zaista istorijsko, arhitektonsko vredne objekte, deo vizualnog identiteta grada, vratimo centar Subotičanima onakav kakav ga oni zaslužuju i očekuju. Radimo dakle sada sanaciju fasade muzičke škole, radimo na obnovi zgrade gradske biblioteke, intenzivno radimo na nastavku izgradnje gradskog pozorišta, uskoro ulazimo i u sanaciju zelene fontane, dakle kao što smo obećali, pored svih ostalih aktivnosti radimo na tome da centar grada uradimo na pravi način. Ova škola je naprosto zaslužila da dobije novo jedno konceptno odelo, a to je ta fasada, jer odavde zaista izlaze naši sjajni mladi umetnici na koji smo mi suutični posebno, siguran sam, ponosni. Projekti oko sanacije fasade su gotovi i u narednih nešto više od 40 dana znaće se i izvođač radova. Osim toga, muzička škola je također u saradnji sa gradom predala konkursnu dokumentaciju za dobijanje sredstava od pokrajinskog sekretarijata za privredu za zamenu stolarije, koja je također u lošem stanju i prema rečima direktorke Direkcije za izgradnju grada, to bi mnogo značilo kako zbog enterijera, tako i zbog energetske efikasnosti. Stav jednog od lidera Srpske napredne stranke Gojka Radića da će se zauzeti za nastavak izgradnje obilaznice oko Subotice je pozitivno iznenađujući, ocenjuje gradonačelnik Subotice Modest Dulić. On je u sinoćnoj emisiji Medias Res izjavio da se time Radić po prvi put javno izjasnio da će iskoristiti svoj politički kredibilitet i autoritet u Beogradu kako bi pomogao svom gradu. Nakon što je Radić u prošlonedeljnoj emisiji Razgovor s povodom izjavio
izjavio da će se založiti za pronalaženje rešenja problema i nastavka izgradnje ovog višedecenijskog projekta, Dulić je sinoć izjavio da ne želi ni da glorifikuje stav Demokratske stranke od pre godinu dana, niti da likuje, ali i ocenio da je taj potez ono na šta je pozivao pre godinu dana, da svako, bez obzira da li je član vladajuće većine ili ne, uradi sve što je moguće da pomogne svom gradu i na taj način pokaže iskrenu želju da pomogne građanima, a ne da taj angažman bude preko političkih saopštenja za koje smatra da su u pojedinim slučajevima vređala inteligenciju. Gojko Radica na ovaj način, predstavljajući Naprednu stranku, predstavio kao ipak ozbiljan politički subjekat sa kojim valja razgovarati. On se ovako, ako je to stav koji je iskren, on se preporučio kao čovjek sa kojima valja razgovarati i u političkoj budućnosti grada. I to je upravo ono kada ja insistiram da određene teme bitne za građane izdignemo iznad dnevnog politikanstva i da njima damo krucijalan značaj da svako bez obzira na kojoj poziciji pomogne, jer na kraju krajeva time što će pomoći svom gradu, on će pomoći i svom komšiji. Dakle, ako je... A komšija će to da ceni na sledećem izboru? Tako je, ako je to iskren politički stav, ako će on kao politički, najviši politički predsjednik Napredne stranke u ovom gradu pomoći Subotici da se otkoči komunikacija između Beograda i Subotice, to će za mene predstavljati zaista jedan pozitivan signal i prema Demokratskoj stranci. U Subotici će od 18. do 20. juna biti održan trening posvećen unapređenju inovacija u malim i srednjim preduzećima. Trening organizuje program integrisane podrške inovacijama Evropske unije uz podršku partnera iz Srbije sa ciljem da učesnici otkriju koje su to inovacije koje mogu unaprediti njihovo poslovanje kao i načine na koji da ih primene. Kako je najavljeno na današnjoj preskonferenciji u Subotici, predstavnici zainteresovanih preduzeća će imati priliku da se tokom tri dana upoznaju sa aktivnostima neophodnim za planiranje i realizovanje inovativnih aktivnosti. U okviru treninga biće obezbeđena besplatna tehničko-konsultantska podrška za predstavnike malih i srednjih preduzeća u cilju povećanja njihove konkurentnosti i efikasnog razvoja proizvoda, usluga ili procesa proizvodnje. Among many different things, the European Union concentrates on economic development. Reč je o veoma, da kažem, kompleksnom projektu koji obuhvata veliki broj aktivnosti i koje će i projekat će nastaviti kroz sve te različite aktivnosti da ojača srpsku ekonomiju, da bude što kompetitivnija i reprezentativnija na evropskom tržištu. Tokom prvog dana preduzetnici će naučiti kako da identifikuju svoje inovacione potrebe i definišu inovacione prioritete. Imaće priliku da se upoznaju sa praktičnim alatima i tehnikama neophodnim za pravilno razumevanje tržišta i kupaca, kao i za njihovo korišćenje za uspešni prodor na tržište. Tokom drugog trening dana fokus će biti na pozicioniranju proizvoda i razvoju postojećih i uvođenju novih procesa u preduzeću u cilju ostvarivanja konkurentske prednosti. Kroz seriju praktičnih primjera, tokom trećeg dana biće predstavljeni inovativni pristupi za izbor poslovne strategije i kreiranje akcionog plana za sprovođenje odabranih inovacionih projekata. Kada smo planirali ceo koncept treninga, gledali smo da što više trening bude prilagođen lokalnim malim i srednjim preduzećima. Zbog toga smo tražili lokalne konsultante, gledali smo da budu što više iz sektora privrede, što više da imaju kontakte sa privredom, da imaju višegodišnje iskustvo u privredi i na kraju smo se odlučili za grupu od 9, ja bih rekao, ako ne najboljih, onda među najboljim trenerima u Srbiji. Trening će biti održan u Subotici od 18. do 20. juna u hotelu Galerija, a dokumenta za prijavljivanje mogu se preuzeti sa sajta www.iisp.rs. Preduzeća mogu na ovaj način da poboljšaju svoju produktivnost, samim time i da povećaju profit, a što je bitno za lokalnu samoupravu i za sve nas koji smo vezani za ove aktivnosti, da se poveća broj zaposlenih, odnosno da smanjimo broj nezaposlenih na nivou lokalne samouprave. Do sada je obuku u okviru programa za unapređenje inovacija u malim i srednjim preduzećima završilo 197 malih i srednjih preduzeća iz Srbije, odnosno 440 učesnika u Beogradu, Nišu, Kragujevcu i Novom Sadu, a organizovano je i 105 individualnih konsultacija.
Direktor Poreske uprave Srbije Ivan Simić najavio je pojačanu kontrolu izdavanja fiskalnih računa i nagradnu igru za građane koje bi trebalo da ih podstakne da uzimaju te račune. Naši inspektori će ići po terenu, kupovaće raznorazna dobra i videće da li se izdaju fiskalni računi. Ako se ne budu izdavali, najpre ćemo kazniti, a poslije ćemo ići u privremeno zatvaranje lokala, rekao je on novinarima. Simić je istakao da će uz pojačanu kontrolu fiskalnih kasa, koja je već počela, poreski inspektori obilaziti pijace i buvljake. Moramo reagovati jer se siva ekonomija previše raširila. Pojavit ćemo se svuda gde bude moguće, sivu ekonomiju moramo da zaustavimo. Kada bi svi ljudi uzimali račune, ne bi bilo sive ekonomije, rekao je direktor Poreske uprave Srbije i naveo da po nekim procenama siva ekonomija odnosi 30 do 35% bruto domaćeg proizvoda. Ministarstvo financija i privrede objavilo je da su svi direktni republički korisnici sredstava na vreme izmirili dugovanja prema privredi, ali u tome kasne pojedini indirektni budžetski korisnici i na republičkom i na lokalnom nivou. Ukupno 121 lokalna samouprava i njihovi indirektni korisnici, kao i pojedini indirektni republički korisnici, nisu izmirili obaveze i njima će biti obustavljeni transferi budžetskih sredstava, piše u saopštenju. Transferi sredstava iz budžeta bit će im obustavljeni dok ne izmire sve obaveze prema privredi. Kako se navodi, budžetski korisnici su u predviđenom zakonskom roku izmirili obaveze u ukupnom iznosu od 13,4 milijarde dinara, dok kasni izmirivanje 89,6 miliona dinara obaveza čime su ti korisnici prekršili zakon. Po zakonu o javnim preduzećima, ta preduzeća su dužna da upravi za trezor mesečno dostavljaju podatke, te bi prvi podaci o stanju duga trebalo da budu poznati posle 5. juna. Po odredbama novog zakona, prate se dugovanja privredi nastala od 31. marta 2013. godine. Po zakonu o rokovima izmirenja novčanih obaveza u komercijalnim transakcijama, državne institucije, lokalne samouprave, domovi zdravlja, škole i svi drugi korisnici budžetskog novca su obavezni da svoje obaveze izmire u roku od 45 dana. Pripadnici policijske uprave u Subotici podneli su krivične prijave višem javnom tužilaštvu protiv dve maloletne osobe iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da su u odvojenim slučajevima u posljednja dva mjeseca na teritoriji grada provaljivali u automobile i iz njih odnosili akumulatore i CD uređaje. Policija je krivične prijave podnela protiv 16-godišnjaka za kojeg postoje osnov sumnje da je izvršio 7 krivičnih dela teške krađe i maloletne 14-godišnje devojčice koja se tereti da je počinila 8 krivičnih dela. Predmete koji potiču iz krivičnih dela prodavali su na buvljaku, a novac trošili za svoje potrebe. Tehnička škola Ivan Sarić jedna je od 100 škola u Srbiji koje su se uključile u akciju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, omladine i sporta, zdravlja, unutrašnjih poslova, Sportskog saveza Srbije i dnevnih novina Kurir. 100 učenika ove škole je tačno u podne vežbalo na javnom času pokreta i zdravlja pod sloganom Vežbam, jačam telo i razvijam ideje. Cilj ove akcije je promovisanje fizičke aktivnosti i usvajanja zdravih stilova života, a posebno kod dece i mladih. Andrej Mandić učenik je 3. razreda tehničke škole Ivan Sarić. Andrej je 10 godina aktivno trenirao fudbal, a odnedavno pohađa i sekciju fudbala u školi. Za Andreja je sport važan deo svakodnevice. Po meni to na prvom mjestu, znači da budem što znači zdrav duh, zdravom telu, pa sad trudi se da što više da uskladim školu i sport, znači ipak škola je možda malo bitnija od sporta, ali također idem u teretanu i tako, držam telo, formu. Više od 100 đaka tehničke škole Ivan Sarić prisustovalo je javnom času pokreta i zdravlja održanom tačno u podne u više od 100 škola u Srbiji. Učenici su zajedno sa profesorima na času radili vežbe za oblikovanje i poligon. Akciju su pod sloganom Vežbam, jačam telo i razvijam ideje organizovali Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, sporta i omladine, zdravlja, unutrašnjih poslova, Sportski savez Srbije i dnevne novine Kurir. Cilj nam je propagiranje sporta i
uopšte sticanje navike naših učenika da i posle odlaska iz škole nastave sa bavljenjem fizičkim aktivnostima i da steknu jednu kulturu zdravog života. Ulaganje u sport je ulaganje u Srbiju sa manje ljudi sa krivom kičmom, krvnim pritiskom, holesterolom, šećerom. Srbiju sa manje narkomana, alkoholičara i delikvenata. Srbiju sa zdravim ljudima koji neće posustati ni u školi, na poslu, u životu. Sport u školama je mesto gde se deca i mladi prvi put susreću sa sportom. Zatim su to sportski klubovi, ali i tereni, livade i razna igrališta. Zbog toga ponovo vraćamo značaj školskom sportu, ali i preporučujemo predsjednicima opština u Srbiji da stvaraju uslove u svojim sredinama da mladi mogu na što više mesta da se bave sportom besplatno, poručio je državni sekretar za omladinu Nenad Borovčanin, koji je podršku ovoj akciji dao vežbajući se učenicima i nastavnicima osnovne škole Svetozar Miletić iz Zemuna. Proteklih 5 mjeseci ne radi prihvatilište za pse i mačke lutalice, kao ni služba za hvatanje napuštenih životinja. U javnom komunalnom preduzeću Čistoće i zelenilo objašnjavaju da im je Republička veterinarska inspekcija zatvorila azil jer nemaju stalno zaposlenog veterinara i da se nada da će ovaj problem biti rešen u toku juna. U prihvatilištu je trenutno smešteno preko 240 pasa i mačaka. Što se tiče samih smeštenih kapaciteta i uslova u kojim borave psi lutalice, a u skladu sa zakonom o dobrobiti životinja, neophodna su finansijska sredstva za realizaciju tog projekta, tako da verujem da ćemo možda u skorom vremenu, ne mogu da se odredim tačno u kome, s obzirom na finansijsko stanje u preduzeću, rešiti i taj problem. Da li nam možete reći da li onda vi sada u ovih proteklih 5 mjeseci ste primali nove životinje ili ne? Ne primamo nove, obzirom da je prihvatilište zatvoreno. Uloga zaposlenih u Čistoći koji su tamo raspoređeni na rad je ono što sam rekao, briga o postojećim komitentima, jeli, onima kojima pružujemo usluge, odnosno psima lutalicama, njihovom stanju, u smislu zdravstvenom stanju, vakcinaciji, čipovanju, sterilizaciji. To je onaj deo odluke za higijene o kome brineš, jeli, kao onome ko ti je poverio delatnost sprečavanja dalje širenja populacije lutalica. I imamo problem, znači da trenutno moramo da sprovedemo tender, odnosno javnu nabavku po dve osnove. Jedno je nabavka vakcinacija i drugo je odabir ambulante koja će da vrši stručne usluge specijalizovane u smislu sterilizacije, lečenja, operacija nekih eventualnih. Tako da i taj period od sljedeća 2 mjeseca je pred nama u kome ćemo sprovesti tu javnu nabavku i formirati uslove da prihvatilište počne sasvim normalno da funkcioniše i radi. Ko snosi odgovornost ukoliko se dokaže da je Subotičanina napao i ugrizao pas lutalica? Tužbu susrećemo se praktično svakodnevno sa takvim postupcima. Znači, solidarnu štetu snose grad, Subotica i javno komunalno preduzeće u onim uslovima kada se to na sudu i dokaže. E sad je problem samo gde sa tim psom. Ako je čipovan, onda je dužnost da se vrati vlasniku. Pre toga se izvrši sterilizacija takvog psa ili ako će vlasnik odmah da ga uzme, onda ga on uzima. Ako ne nađemo vlasnika, trenutno nismo u mogućnosti da takvog psa udomimo, bilo u prihvatilištu, bilo da ga damo negde na udomljenje. Danas se širom sveta obeležava Dan zaštite biodiverziteta. Tema ovogodišnjeg obeležavanja Dana biodiverziteta je voda i biodiverzitet, jer su Ujedinjene nacije 2013. godine proglasile Međunarodnom godinom saradnje u oblasti voda. Biodiverzitet je važan resurs za ljudsko postojanje, ima presudnu ulogu u održivom razvoju i iskorenjivanju siromaštva. Brigom o biljnom i životinskom svetu, mi brinemo o milionima živih bića, o
ishrani i medicini kako bi sačuvali harmoničan suživot između čoveka i prirode, sveti čovečanstvo bi trebalo da se usmere na očuvanje i održivo korišćenje biodiverziteta. Međunarodni dan biodiverziteta ustanovile su Ujedinjene nacije kako bi upozorile najširu javnost na značaj očuvanja biološke raznolikosti. Na samitu o zaštiti životne sredine i održivom razvoju u Rio de Janeiro 1992. godine usvojena je Konvencija o biološkoj raznolikosti kojom je potvrđen opšti konsenzus da je biodiverzitet temelj zdrave životne sredine i održivog razvoja. U Srbiji, na čijoj je teritoriji registrovano više od 44.200 biljnih i životinskih vrsta, postoji 464 zaštićena područja koje pokrivaju 518.204 hektara ili oko 5,8% teritorije zemlje. Srbija trenutno ima 5 nacionalnih parkova, 98 rezervata prirode, 16 predela izuzetnih odlika, 296 spomenika prirode i 24 parka prirode. Srbija ima 797 zaštićenih biljnih i životinskih vrsta. U okviru takmičarskog dela Međunarodnog festivala pozorišta za decu danas je na sceni dečeg pozorišta izvedena predstava Bajka o vitezu bez konja poljske dramaturškinje Marte Bušnjovske. Predstavu su izveli glumci pozorišta mladih iz Novog Sada. Svakog festivalskog dana u okviru takmičarskog programa na repertuaru su 4 predstave. Međunarodni festival pozorišta za decu okupio je pored pozorišnih radnika i kritičara iz celog sveta i subotičke mališane. Iako prvaci, učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj imaju razvijenu kulturu odlaska u dečije pozorište. Sviđale su mi se neke vile i tako to. Samo sam išla na dve, ali ne sjećam se kakve su bile, ali su bile zabavne, neke sa princezama i sa tako to. Volim predstave sa princezama, vilama i tako to. Dolazim nekad s mamom, nekad sa učiteljicom. Sviđaju mi se predstave, neke strašne predstave i da, dolazio sam. Obično idem sa učiteljicom ili sa mamom ili sa tatom. Savremena bajka Marte Gušnjovske o nesrećnom vitezu bez konja i nesrećnom konju bez viteza, koje lutaju po svetu u potrazi jedan za drugim, predstavlja miks poznatih i nedovoljno poznatih bajki. Ona je napravila tako jedan miks od tih bajki i konj i vitez, tragajući jedan za drugim, prolaze u suštini kroz različite bajke s tim što se to na prvi pogled ne prepoznaje. Dakle, to je njihova priča, oni putuju, traže, odnosno idu, jel da, i traju potrazi jedan za drugim. Međutim, tu sreću razne likove iz drugih bajki koje se međusobno prepliću. Kao i svaka bajka, i ova priča nosi moralnu poruku da kada iskreno verujete u nešto, onda će vam se ispuniti snovi. U okviru takmičarskog programa festivala sutra će na programu biti 4 predstave na 3 lokacije. U prepodnevnim časovima na sceni dečijeg pozorišta biće izvedena predstava Dolazak zmajskih brodova teatra figura Karin Šefer iz Austrije, dok će u pozorištu Deže Kostolanje biti izvedena predstava pozorišta lutaka iz Pečuja, Peća i Vuk. Od 18 časova na sceni Jadran predstavu će izvesti Narodno pozorište Toša Jovanović iz Renjanina, dok je od 20 časova na sceni pozorišta Deže Kostolanji predstava pozorišta lutaka Gulliver iz Poljske. Otvoreni univerzitet organizuje sutra promociju knjige Dželat, autora Slobodana Gavrilovića. Dželat je objavio Albatros Plus, dok je Slobodan Gavrilović široj javnosti poznat kao autor niza studija o političkom totalitarizmu, o žrtvama Staljinovog terora, demokratiji, zapažen je i kao veoma principijelan učesnik na našoj političkoj sceni i uprkos svemu bio je i uspješan direktor službenog glasnika. Promocija će biti održana sutra u 18 časova u sali 213 na prvom spratu na Otvorenom univerzitetu. Pored autora Slobodana Gavrilovića, o knjizi će govoriti profesor dr. Đuro Šušnić i profesor dr. Ratko Božović. Voditelj tribine je Dušan Torbica. U toku je izdavanje opomena kupcima koji nisu na vreme izmirili svoje obaveze, saopštili su iz Elektrovojvodine. Iz ovog preduzeća pozivaju sve kupce koji nisu izmirili svoje obaveze da to što pre urade da bi izbegli dodatne neprijatnosti, aktivnosti na obustavi isporuke električne energije se rade pojačanim intenzitetom.
Da bi se kupac ponovo uključio na elektrodistributivnu mrežu, mora na šalterima mesnih elektrodistribucija prikazati uplatu iznosa sa naloga za obustavu električne energije i uplatiti trošak uključenja koji iznose za domaćinstvo monofazno brojilo 2075,70 dinara, domaćinstvo trofazno brojilo 3112,06 dinara, birmanski potrošači 7075,44 dinara. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 12 sati u Bačkim vinogradima u sljedećim ulicama. Deo Segedinskog puta od Buki mosta prema Horgošu sa okolinom, Fodor duž sa okolinom, deo strana Kiriška od Segedinskog puta prema Malim pijacama do Silosa, put Jabuka sa okolinom. U pretposljednjem kolu Jelen Super Lige fudbaleri Spartak Zlatibor Vode izgubili su 2:0 od OFK Beograda. U nastavku slijede i ostale sportske informacije. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u polufinalu Kupa Srbije za protivnika dobile su ekipu Mašinca iz Niša, odlučene žrebom, dok će se u drugom polufinalnom paru sastati Napredak i Požarevac. Devojke Spartaka imaće težak zadatak u Nišu s obzirom da su Nišlike jedina ekipa koja je ove sezone uzela bod Subotičankama. Mi imamo neki svoj zacrtan cilj da želimo se domognemo tog trofeja da ga odbranimo, tako da sam siguran da ćemo u polufinalu kupa dati svoj maksimum. Ono što je prednost jeste da mi vrlo dobro znamo ekipu Mašinca i da se jako dobro poznajemo, tako da sam siguran da ćemo maksimalno pripremiti ekipu za tu utakmicu i mogu da kažem da devojke imaju jedan poseban imperativ i siguran sam da će sa jednim posebnim motivom ući u tu utakmicu. S obzirom da je prvenstvo skoro odlučeno, igračica Mašinca sigurno će dati sve od sebe kako bi se domogle barem jednog trofeja ove sezone. Ali bez obzira na to i Mašinac u konkretnom slučaju je najavio pohod do trofeja kada je kup u pitanju, s obzirom da je u prvenstvu, da kažem, tu u trci, ali mi imamo, da kažem, prednost. Sigurno da oni imaju poseban motiv kada je kup u pitanju da se domognu bar nekog trofeja. To je za nas otežavajuće, ali opet mi znamo svoje kvalitete i bez obzira na sve, da li je kup ili prvenstvo, mi želimo da jednostavno ispunimo naše ciljeve koje smo rekli na početku godine i da se domognu do trofeje. Polufinale Kupa Srbije igra se 29. maja u Nišu na stadionu Delijski vis, a pobjednik će se plasirati u finale, gde očekuje boljeg iz duela Napredak Požarevac. Dijana Ševčić, atletičarka Spartaka, još jednom je potvrdila svoje kvalitete. Na kvalifikacionom turniru za Kup Srbije u senjorskoj konkurenciji koja je održana u Sremskoj Mitrovici, Dijana je zauzela prvo mesto u bacanju kugle sa daljinom od 13,80 metara. Atletičarka Spartaka se kao prva kvalifikovala u finale Kupa Srbije koje će se održati u Kragujevcu 1. i 2. juna. Finale Kupa je ujedno izbor za reprezentaciju Srbije za ekipno prvenstvo Evrope koje će se održati u Kaunasu u Litvaniji. A kakvo vreme nas očekuje sutra, reći će nam Milica Kolarov. Sutra nas također očekuje oblačno vreme sa kišom. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 13, a maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 86%. Što se tiče biometeorološke situacije, ona će nepovoljno uticati na asmatičare i osobe sa povišenim krvnim pritiskom. Svima se preporučuje adekvatno odevanje u skladu sa dnevnim temperaturama. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u zglobovima i kostima. Zbog padavina, oprez u saobraćaju. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. U roku od 2 mjeseca počeće radovi na fasadi muzičke škole. Ove godine iz budžeta grada izdvojeno je 13 miliona dinara za sanaciju dve strane zgrade muzičke škole. U Subotici će od 18. do 20. juna biti održan trening posvećen unapređenju inovacija u malim i srednjim preduzećima. Trening organizuje program integrisane podrške inovacijama Evropske unije. Proteklih 5 mjeseci ne radi prihvatilište za pse i mačke lutalice, kao ni služba za hvatanje napuštenih životinja. U Čistoći se nadaju da će ovaj problem biti rešen u toku juna. U okviru takmičarskog dela Međunarodnog festivala pozorišta za decu, na sceni Dečeg pozorišta izvedena je predstava Bajka o vitezu bez konja, poljske dramaturškinje Marte Gušnjovske.
Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka i Eko televizije. Hvala vam na pažnji, ostanite dalje uz naš program. Prijatno večer.